već je donalo rješenje o raspisivanju javnog poziva za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima na teritoriji grada Niša. Napominjem, privrednih subjekata, jer je ovo poziv koji je isključivo za njih, a ne za građane. Za građane će biti raspisan nakon utvrđivanja konačne liste privrednih subjekata koji će građani moći da nabave svoje usluge, dobra i radove. Ovaj javni poziv je definisan kroz ukupno pet mera. Prva mera je za privredne subjekte koji daju svoju ponudu za zamenu termičkog omotača u stambenim zgradama, druga je za ista mera za kuće i ukupno za meru koja se tiče stambenih zgrada je predviđeno 5 miliona dinara sa PDV-om ili 80.000 dinara po odmnoženo sa brojem stanova u prijavljenoj stambenoj zgradi. Što se tiče samih kuća, prijava za tu meru je izdvojena 4 miliona dinara, izvinite, gde je prihvatljiva jedinična cena iznosi do 2000 dinara po kvadratnom metru termičke izolacije i predviđeno finansiranje do 120.000 dinara sa PDV-om za građane, odnosno do maksimum 50% od ukupne investicione vrednosti. Treća, četvrta mera su vezane za zamenu stolarije. Treća mera je za kuće, četvrta je za stambene objekte i situacija je takva da što se tiče mere za porodične kuće, imamo ukupno 14.000 dinara po kvadratnom metru za prozor i balkonska vrata i do 20.000 dinara po metru kvadratnom za ulazna vrata. Po krajnjem korisniku je dozvoljeno 100.000 dinara sa PDV-om i za jednu i za drugu meru, znači i za porodične kuće i za stambene objekte ili do maksimalnih 50 miliona ukupne investicije. Za porodične kuće imamo 2.400.000 dinara na toj poziciji, a za stambene objekte 6.400.000 i peta mera je nabavka i instalacija solarnih kolektora za grejanje sanitarne potrošne tople vode, da je izdvojeno 1.200.000 dinara. Bitno je napomenuti da je raspoloživo ukupnih 19 miliona dinara, kojih je 9 miliona učešće ministarstva, 10 miliona učešće grada, da će poziv biti raspisan danas za privredne subjekte, trajeće do 9.8. da svu dokumentaciju mogu pronaći na internet adresi grada Niša i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, kao i na oglasnoj tabli od dana grada u ulici Nikole Pašića. Prijemni formulari su vrlo jednostavni, na nivou cele države je unificiran prijemni obrazac i uglavnom nakon toga 9. i 8. je datum kada je potrebno da sve ponude koje pristižu imaju pečat na taj datum i ova komisija koja je formirana će nakon toga napraviti rang listu, što ni na koji način neće nijedan privredni subjekat koji zadovoljava kriterijume neće biti isključen iz tog postupka, znači samo će biti opcija građanima da li će uzeti nekog sa gornje ili donje liste. Mi očekujemo da ćemo nakon završetka ovog konkursa najviše mesec dana od toga raspisati javni konkurs za građane i očekujemo da će ovaj pilot projekat u potpunosti biti realizovan. A osnovni uslovi koji je potrebno ispunjavaju da se pre svega pretežna delatnost da je njihova u vezi samog javnog poziva, da su u APR-u registrovani ne ranije od 6 meseci od raspisivanja javnog poziva,
što znači takođe da imaju ateste za proizvode koje nude i da nisu u stečajnom postupku ili nekom prekršajnom postupku koji bi ih ograničio od daljeg uključivanja. Vrlo jednostavno, obrazac koji je potrebno nekih 10 do 15 minuta, koji se isključivo svodi na to da daju svoju ponudu u odnosu na najjednostavnije parametre koji su dati, tipa ako to pričamo o stolari, onda za bele prozore određene veličine, što opet ne ograničava građane da mogu da nabave neke druge prozore, a neka populacija samih korisnika nije u potpunosti izvršena jer su različite mere, različite su kriterije jer se negde računa ukupan do 50%, negde se uzima određena populacija, tako da vam trenutku ne znam vam pomenuti koji je broj građana krajnjeg korisnika koja je proček. U drugoj polovini septembra, da, očekujem da će konkurs biti raspisan, trajeće verovatno 21 dan kako bi na adekvatan način spremili građane za narednu grejnu sezonu. Sa druge strane, kako sam i napomenuo, imamo različiti set mera i različite kriterijume i recimo za same stambene objekte može da se javi jedna stambena zgrada koja će ispunjavati sve kriterijume, a za čiju će sanaciju biti potrebno maltene 50 ili 60% budžeta koje je predviđeno za ovu meru, a sa druge strane može da se javi i manji broj tih stambenih zgrada sa manjim sanacijom od 10 njih, tako da kažem, velika razlika da kažem da će biti ili 10 ili jedna, jer u zavisnosti od samog broja prijava i kvadrature i drugih parametra koji su po samom konkursu.